Imali smo da budemo jedna vojska. Išli smo pod jednom zastavom, klili smo se jednim Bogom i ponavljali jednu lozinku. Molitva je naša bila jedna, put je naš bio zajednički. Vaša zvijezda je bila moja zvijezda i među nama nije bilo razlike. Mi smo imali da budemo jedna vojska, ali srca su naša u drugovi bila podvojena. Vi ste tražili korist, a ja samo ljepotu. Tako je napisao Tin Ujević u svojoj pjesmi Drugovi. Danas evanđelje i današnja čitanja, kad bismo saželi, nose bitnu poruku. Trebamo prostaviti Oca da bi On prostavio nas. No pitanje kako ga prostaviti, odgovor se opet nalazi u današnjim čitanjima. Tako što ćemo biti zajedničari Kristovih patnji. A da bismo to mogli, moramo biti jednodušno postojani u molitvi. Dakle, drugeće i sestre, današnje evanđelje ostvaruje srž našeg životnog poslanja kao gledala onog poslanja koje je Krist ostvario. Krist kaže u današnjem evanđelju, koje je u biti govor njegove velikosvećeničke molitve, na posljednjoj večeri, Oče, ja sam te prostavio, pa ti prostavi mene. Kako je to Krist prostavio Oca? Tako što je vršio u potpunosti Očevu volju, dajući se za čovjeka i na kraju ulazeći u muku i patnju i smrt za tog čovjeka. A onda Otac prostavlja Sina tako što ga čini pobjednikom i nad zlom, i nad grijehom, i nad patnjom, i nad smrću. Onda smo i mi pozvani na takav način biti Kristovi, tako što ćemo biti zajedničari te patnje, vršeći volju Očevu, dajući se za Boga i za čovjeka do kraja, bez obzira koja je cijena. No, da bismo to mogli, moramo biti zajedno u istome duhu, vođeni Duhom Božijim, imajući isti cilj pred očima, proslavu Oca, vršeći volju Očevu. Inače dolazi do kolapsa sustava i sva naša priča o zajedništvu pada u vodu, jer ne tražimo slavu Očevu, ne tražimo križ, ne tražimo u biti ono Božje pa po cijenu i vlastite smrti. I tražimo nešto svoje i na kraju ne bivamo vođeni Kristovim duhom, ne oslanjamo se u molitvi na Duha Božjega, jednostavno na njegovu snagu i onda glumimo vrlo često zajedništvo, odnosno tog zajedništva nema ništa, svatko na svoju stranu kao rakova djeca. I stoga evo, draga braćo i sestre, malo si posvijestimo poslanje koje nam Bog stavlja, ono jedinstvo za koje Krist dalje u evanđelju moli, jednostavno da budemo jedno, tako što ćemo doista biti za jednoga, vođeni jednim duhom, i ostvarujući doista jedno zajedničko poslanje.